to je van, to je van, ta strunjača je van. A ovo nije. To nije. Cijel se koristi, pazli se cijele koriste. Fali ti samo još jedan sudija. Dare, ajmo. Kako bi se čeva tu? 25. 25. Bolje A, aktivan zelo su puzne. Ove strunjačiće stanice Rokman Bolje. Thank you.
Kako se ove seniore, kako se stiče? Dva minuta ili...